Centar za samostalni život osoba sa invaliditetom za 3 godine rada realizovao je 10 projekata koji se odnose na poboljšanje kvaliteta života, za izjednačavanje prava koje su im zagarantovana, ali u sticanju novih veština. Ovo udruženje broji 45 članova, osnovno opredeljenje je da budu aktivni u društvu, angažovani i samostalni. Uvek smo bili vođeni idejom da parola ništa o nama bez nas zaista to i bude, da ne bude mrtvo slovo na papiru, već da osobe sa invaliditetom aktivne budu, da čvrsto drže sopstvene živote u svojim rukama i da rade na pozitivnim promenama ne samo u svom životu, već i u životu društvene zajednice. Na svečanosti obeležavanja 3 godine rada centra predstavljeno je angažovanje u međunarodnim događajima, kao što je učešće na ovogodišnjoj šetnji za samostalnost i personalnu asistenciju u Strasburu, ali i radu parlamenta Saveta Evrope. Kako kažu u tom udruženju, u narednom periodu dosta će se raditi na prevazilaženju arhitektonskih barijera. Bili smo izuzetno aktivni i nastavljamo svoje zalaganje za unapređivanje položaja osoba sa invaliditetom u Kragujevcu, ali i Srbiji. Jer iako se zakonski dosta toga uradilo, dobri zakoni trebaju da postanu i dobra praksa, da mi zaista počnemo da uživamo prava koja su nam zagarantovana. Obeležavanju 3 godine rada prisustvovali su, pored članova Centra za samostalni život, i predstavnici lokalne samouprave, Centra za socijalni rad i drugih udruženja osoba sa invaliditetom.